U Bijeljinskoj gradskoj upravi danas je održan dan otvorenih vrata, na kojem su zainteresovani građani mogli da pitaju, odnosno dobiju odgovore i dodatne informacije u vezi sa javnim pozivom za sufinansiranje mjera poboljšanja energetske efikasnosti u stambenom sektoru grada Bijeljina. Danas prisustvujemo info sastanku, imali smo ih dva, za zajednice tržnih vlasnika i za individualno stanovanje. Prije svega vezano za mjere energetske efikasnosti koje je grad Bijeljina uveo od ove godine, a to je javni poziv za zamjenu postojećih sistema grijanja sa ekološki prihvatljivim i energetski efikasnim, to jest implementiranje sistema toplotnih pumpi voda-voda u cilju smanjenja zagađenja na teritoriji grada Bijeljina. Ovaj program koji je pilot program koji realizujemo zajedno sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija je usmjeren prije svega na smanjenje zagađenja, gdje pokušavamo da veliki broj objekata koji sad koriste kao toplotni izvor ugalj ili slične fosilne derivate ili tako neke stvari prebacimo na ekološki prihvatljive sisteme kao što je sistem toplotnih pumpi voda-voda. Kao i u svakom javnom pozivu, postoje određene domice, pitanja, tu smo da ih razjasnimo, tu je e-mail i kontakt telefon, tako da ćemo odgovarati na pitanja građana. I što je najbitnije, naglasimo, ova mjera će se nastaviti iz godine u godinu. Cilj nam je da ovom mjerom i ovakvim sličnim mjerama dugoročno smanjujemo nivo zagađenja CO2 u Bijeljini, a da dugoročno, nadamo se, nekad u budućnosti budemo ekološki čist grad. Veliki broj naših sugrađana bio je danas prisutan u skupštinskoj sali gradske uprave, a najviše ih je, kažu, interesovao sistem dodjele podsticajnih sredstava i uslovi pod kojim oni mogu da se dobiju. Ova dva javna poziva koja su raspisana imaju sljedeća sredstva. Za zajednice tržnih vlasnika određena sredstva u ukupnom iznosu 110.000 konvertibilnih maraka. Kao što sam rekao, ovo je pilot program, vidjet ćemo kako će se kretati, koliki će broj prijava biti, dok za individualna domaćinstva je određen iznos 70.000. Za zajednice tržnih vlasnika postoje okviri financijski koji grad daje. U ovom slučaju grad finansira 30% ukupno uloženih sredstava u zamjenu postojećeg sistema grijanja, maksimalno do 18.000 konvertibilnih maraka, a kod individualnih domaćinstava to je također 30%, maksimalno do 6.000 konvertibilnih maraka. Mi ćemo da vidimo ukoliko bude, s obzirom da je iznenađujuće visok broj građana koji se danas pojavili na infodan, pretpostavljamo da je daleko više njih razmišljao o prijavi. Ukoliko to bude veliki broj prijava koji ispunjavaju uslove, grad će da razmisli da li može neka dodatna sredstva da realocira i da usmjeri u ovu mjeru, kao i određena sredstva koja očekujemo da dobijemo po osnovu sporazuma sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija i razgovaramo također sa dodatnim međunarodnim donatorima kako bismo što više mogućih korisnika obuhvatili ovom mjerom. Pitanja su razna. Neki građani se nažalost žali zato što su već u prethodnom periodu implementirali ovu mjeru, a da ne mogu sada da budu obuhvaćeni ovim pozivom, što ćemo vidjeti da li se i kako može ispraviti, ali jednostavno od nekud se moralo krenuti. Ovo je mjera koju grad Bijeljina po prvi put radi. Smatramo da ovakva mjera je dugoročno najbolja mjera da se smanji zagađenje u Bijeljini i mi ćemo insistirati na njoj u narednim godinama. Mnogo je tu pitanja o samom prijavnom obrascu, šta treba da se dostavi, koja vrsta dokumentacije, tako određene tehničke stvari, ko sve je mogući aplikant, ko nije i tako dalje. Ova aktivnost podržana je od strane razvojnog programa Ujedinjenih nacija, a cilj gradske uprave je da ovaj projekat prepoznaju republičke i državne vlasti, te da se u međunarodnim finansijskim organizacijama pronađu sponzori za njegovu dalju i masovniju realizaciju. Što se tiče sada nivoa Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, mi nismo imali priliku da vidimo da se slične stvari, bar ovaj tip mjera, radi na nivou Republike Srpske. U saradnji sa razvojnim programom Ujedinjenih nacija, kanton Tuzla i kanton Sarajevo na kantonalnom nivou su sarađivali na sličan način i imali su sličnu vrstu mjera. Što se tiče sad međunarodnih donatora, mi idemo ka njima, prije svega putem razvojnog programa Ujedinjenih nacija u partnerstvu sa njima, da vidimo ko će prepoznati ovu našu mjeru i pomoći nam da ova mjera bude što efikasnija. Svaka vrsta podrške sa bilo kog nivoa vlasti je dobrodošla, jer želimo da ova mjera bude što efikasnija i da obuhvati što veći broj objekata koji sada koriste određene sisteme grijanja koji nisu ekološki prihvatljivi. Poziv je sada usmjeren isključivo na sistem grijanja toplotne pumpe voda-voda i mogu da budu grijanje, hlađenje ili samo grijanje.
Ovakav sistem grijanja na našem području pokazao se kao veoma efikasan, jer za razliku od prije 10 godina, kada se pojavio i bio veoma skup, sada znatno jeftiniji, pa se i rok njegove otplate znatno skratio. Stručnjaci kažu, a višegodišnji korisnici potvrđuju, da je sistem u startu skup, ali da se kroz korištenje veoma brzo isplati, nakon čega korisnici uživaju u njegovim blagodetima, odnosno mogu da uštede značajna novčana sredstva kućnog budžeta. Nadamo se da će ovaj pilot projekat zaživjeti i da će subvencionisanje njegove instalacije biti znatno šire i obuhvatiti veći broj domaćinstava i zajednica etažnih vlasnika u budućnosti.